الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih koji njemu na seždu padaju. Njemu hvala jer nas je počastio da smo od onih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mesdžida, nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da jačamo tu vezu sa njim, da produbljujemo svoju ljubav prema uzvišenom gospodaru i da nastojimo što je moguće više stil života Allahovog miljenika da prenesemo u naše živote i u naše društvo. Insan je neizmjerno Allahu zahvalan kad osvrne se iza sebe pa vidi da je možda ustraja na namazu zadnjih 5, 10, 15 godina. Ili možda okrene se iza sebe i vidi da je ustraja na tome da ne čini neki od velikih grijeha zadnjih 5, 10, 15 godina. Ili kada vidi da redovno ima neku naviku da uči i da stiče znanju Allahu i vjeri. Ali, braćo i sestre, nikada ne smijemo da se opustimo i da smatramo da je to ono samo poseb što nas može kod gospodara na lijepo mjesto dovesti. Dobra djela činimo, ali se nikada na dobra djela ne oslanjamo. To je princip vjernika i vjernici. Činiš dobra djela, ali se na dobra djela ne oslanjaš, nego se oslanjaš na milost uzvišenog gospodara, na njegovu plemenitost, na njega uzvišenog, kao milostivog i uzvišenog plemenitog gospodara svih ljudi. I zato se spominje da je Musa a.s. pitao jedne prilike i gospodara Allahu, kako se ti odazivaš onome ko klanja namaz pa te zove? Kako se Allah odazivaš onome ko posti pa te zove? Kako se odazivaš onome ko uči Kur'an, čini dobročinstvo roditeljima i drugim ljudima pa te zove? Kaže njemu uzvišeni gospodar, odazivam se riječima lebejke ja abdi, odazivam ti se robe moj. A onda ga pita Musa a.s. gospodaru moj, kako se odazivaš griješniku koji je nemaran bio prema tebi, a onda uputi dovu tebi uzvišenom. Kaže njemu uzvišeni gospodar, njemu se odazivam sa riječima lebejke, lebejke, lebejke. Tri puta mu kažem, odazivam ti se robe moj. Pa Musa a.s. kaže, pa kako gospodaru, ovome koji čini dobro djelo jednom, ovome koji ti grijeh čini neposlušan, tri puta se odazivaš. Pa onda uzvišeni Allah kaže, o Musa, to je zato što ovaj prvi koji čini dobro djelo, on se oslanja na to svoje dobro djelo dok me doziva. A ovaj koji griješi pa me doziva, on se u potpunosti oslanja na moju milost, na moju plementost. I zato zapamti pravilo, neka te Allah Đelešanuhu dovede u situaciju, otvori ti vrata dobra. Činiš dobra djela, klanjaš namaz, dolaziš na predavanje, dijeliš sadaku, a možda ti zatvori vrata kabula. Možda ti ništa od tog dobrog djela nije primio. Kaže Omer radijallahu anhu, bit će ljudi koji će klanjati 60 godina svoga života. I nijedan namaz, nijednu seždu im Allah neće primiti. A kaže se u ovoj predaji ovoga velikana Iskenderija koji je kazao, nekada ti Allah otvori vrata dobra, ali ti zatvori vrata kabula, ne primi to dobro. A nekada ti dodijeli, odnosno odrijedi neki grijeh koji bude razlog da se vratiš Allahu Đelešanu. I zato, braćo i sestre, izuzetno je bitno da stalno preispitujemo svoja srca. Kad učiniš dobro djelo, ono treba da te obraduje. Kad učiniš grijeh, on treba da te rastuži. Jer je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ida saretke hasenetuk, وَسَاَتْكَ سَيِّئَتُكْ فَاَنْتَ مُؤْمِنِ. Kad te obraduje dobro djelo i rastuži grijeh, ti si vjernik. Ali ne smije se nikada dovesti u situaciju da dobro djelo da učiniš i da se obraduješ tom dobrom djelu, a da zbog tog dobrog djela počneš druga Allahova stvorenja gleda sa visini. I s druge strane, ne smije insan da učini grijeh,
odnosno desi se vjernik koji učini grijeh i rastuži ga to, ali ga nikada taj grijeh ne smije udaljiti od Allahu Đelšanu, od nade u Allahu milost. I zato to balansiranje, ta ravnoteža, ta harmonija između nade i straha, između učenja i nemara, između dobrih dijela i grijeha, to je svakodnevna, stalna naša borba, braćo i sestre. I zato vas ovdje iznova molim i podsjećam da imamo na umu da budemo zaista od ljudi koji čini dobro, ali to dobro drži, ne drži ih to na zemlji, ne učini ih to dobro djelo da se uzdignu sa zemlji. I s druge strane, da ne budemo od ljudi koji čini grijeh, pa zbog tog grijeha gube nadu Allahu Đelšanuhu milost. Imamo širine jedne za druge, braćo i sestre. Evo i ovdje smo večeras, ja vidim da još malo možda mjesta, ako neko se možda i vratio sa vrata, ali ako bude bilo prilike, koliko god možemo da napravimo mjesta jedni za druge, Allah će napraviti nama mjesto u džennetu. Ja bih vas zaista ovdje podsjetio jedno važno, zlatno pravilo. Gledajte, braćo i sestre. Jedan je mladić pričao svom učitelju, kaže, svaku mi je dovu moj gospodar primio. Sve što sam od Allaha tražio, od gospodara sam dobio. Pa ga pita njegov učitelj, kako sine, šta si radio? A onda on kaže, šta god sam u životu htio, ja sam učio dovu za svoju braću i sestre oko mene, ne bi li Allah to njima prvo dao. Nikad nisam prvo tražio za sebe, nego za one oko sebe. Pa kad sam učio dovu za uspjeh na fakultetu svoga kolega, Allah je meni uspjeh dao. Kad sam učio dovu za svoga brata i svoga prijatelja da ima hajli bračnog druga, Allah je meni tu dovu primio. Kad sam Allaha molio da otvori vrata na fakije mojim prijateljima, Allah je meni otvarao vrata na fakije. Šta god sam tražio od Allaha za drugi oko sebe, Allah je meni tako moje želje ispunjavao. Zato što uzvišeni gospodar pošalje meleka kad insan čini dovu za drugoga i melek kaže amin i tebi isto Allah da dadni tako. I onda razmišljam, subhanallah, možda evo, preispitujem se od početka, halke, hoću to da razmišljam, braću i sestre. Toliko mi toga znamo, subhanallah, toliko mi toga učimo, toliko mi toga slušamo. Volimo i predavanja, i druženja, i okupljanja, i čitamo knjige, i googlamo, i pratimo društvene mreže. A onda razmišljam, subhanallah, koliko možda u našem srcu ima širini za druge oko nas, koliko ima istinske vjere, koliko ima istinskog oslanjanja na Allaha, koliko ima istinskog ubjeđenja u to da će Allah da dadne ono što je najbolje za nas. I zato, draga moja braćo i poštovani sestre, mladići i djevojke, uči znanje, stiči znanje, dolazi ovdje, slušaj preko interneta, nije važno. Ali najvažnije što moraš da preispituješ jeste svoje srce. Možeš da natovariš milion informacija, možeš sve da znaš. Hafiz Kur'ana da budeš. Ali ako nema u tvom srcu razumijevanja tog znanja, ako nema ubjeđenja u Allaha i ako nema na kraju te primjene u djelu, u svakodnevnici, u odnosu prema ljudima, insan ima strašan problem. I zato nam je, braćo i sestre, izuzetno bitno da jačamo svoja srca, da jačamo svoju spoznaju, da jačamo svoje znanje. Budi između straha i nade. Čini dobra djela, ali se na dobra djela ne oslanjaj. To je ono prilike ja kad omladini objašnjavam, to je prilike kao primjer kad staneš u red da kupiš nešto u prodavnici. Kad stojiš u redu, dok stojiš u redu, ima nadje da ćeš i ti doći do tog nekog proizvoda, rasprodaje nečega vrijednog. I ti dok si u redu i čekaš da dobiješ svoj komad te hrane ili odjeće ili nekog drugog proizvoda koji ti je potreban, ti dok stojiš u redu, imaš nadu da ćeš doći do svoga željenog proizvoda. Ali ako nisi u redu, nema nikako nade za tebe. E, naš namaz, naš post, naš zekat, naš hadž, dolazak naš ovdje, učenje nauke, učenje Kur'ana, dobročinstvo prema ljudima, sadaka koju dijelimo, sve ono dobro što činiš, je u stvari samo naše stajanje u red za Allahu Đelešanuhu milost. I zato zapamte, nisu najsretniji ljudi na dunjalku oni koji najviše dunjalka imaju, nego su najsretniji ljudi na dunjalku oni koji su spoznali od koga je dunjalk došao. Zamisli, dolaziš do dunjalka i ti dobivaš nešto materijalno. I u tom trenutku prvo vidiš Allaha i njegovu plementost prema tebi, jer ti je on u stvari to dao. Uspiješ nešto u životu, završio fakultet, oženio se, udala se, dobio potomstvo, stekao diplomu, naučio neku vještinu. Subhanallah. Razmišljaš o tome. Razmišljaj nekad o tome. Govoriš strani jezik, ti podrazumijevaš to.
Allah te dao, nadahnuo ti gospodar snagom, dao ti zdrav razum da naučiš, na primjer, da govoriš drugi jezik, da znaš neku vještinu. I ti, ako iskreno vjerujemo gospodara, svaku blagodat koju imamo, vidjet ćemo gospodara u toj blagodati. Ja molim Allah da nas pomogni da ove stvari razumijemo, da imamo širine jedni za drugi, da živimo između straha i nadi, da nas ovo znanje koje stičemo ovdje zaista istinski oplemeni. Molim gospodara da nas na tom putu pomogni. Da prvo ćemo do Fatihu za dušu imama Buhariću, hadijsku zbirku čitam i dan lila ta'ala al-Fatiha. Mi se i dalje nalazimo u hadisima, zbirci sahih hadisa imama Buharije, Kitabul Džuma, knjiga koja govori o džuma namazu, poglavlje o misvaku koji smo prošli put započeli, večeras nastavljamo 888. hadis u kojem ima Buharija bilježi sljedeću predaju. Hadethena Ebu Ma'mer, kale hadethena Abdul Varith, kale hadethena Šuajbu ibn al-Habhab, hadethena Enes, kale. Pričao nam je Ebu Ma'mer i kazao da je mu je pričao Abdul Varis, koji je rekao da je njemu pričao Šuajb ibn Habhab, a ovome pričao Enes ibn Malik radijallahu anhu. Vi znate za Enesa radijallahu anhu da je to jedan od posebnih ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Puno puta smo spominjali, njega je njegova majka dovela kod Resulullaha da hizmeti Allahovom poslaniku. I zato je vrlo važno, gledajte braćo i sestre, kome ćemo svoju djecu da dovedemo. Kome ćemo da ih predamo, da ih posvetimo. Jer oni ljudi s kojima se oni druže, posebno u onom dobu kada sazrijevaju, kad idu u osnovnu školu, kada upoznaju šta je to život, ti ljudi će kreirati njihov način razmišljanja za čitav život. I jedan insan može da učini takvu pozitivnu promjenu u životu nekog djeteta, mladića, djevojke, pojedinca, nabolji. A može jedan insan da slomi nekoga za čitav život, subhanallah. To su momenti. Oni koji djecu imaju znaju šta to znači. Kad dijete odvedeš na neki trening, bilo kojeg sporta, u jednom trenutku sviđa se djetetu tu. U jednom trenutku kaže ne želim više tu. Osjeća da nije uspio, da ne može, da mu je teško, da nema samopouzdanja, da je izgubio osjećaj povjerenja svojih prijatelja. I u tom trenutku može da se desi jedna od dvije situacije. Da za čitav život to mlado biće koje ulazi u izazov iskušenja dunjalka, za čitav život da kaže ja to neću, ne mogu ja to. Ili se može desiti da mu se pomogni i roditelji, nastavnik, i trener, i komšija, i prijatelji, i dedo, i nana, da mu pomognu da premosti tu prepreku i da možda postane svjetski šampion u tome što radi. To je samo jedan moment, braćo i sestre. E zamisli tako isto sa namazom, sa vjerom u srcima mladića, djevojaka. Možda je neki tvoj kolega koji je čestit, fin insan, mladić, djevojka, tvoj kolega s fakulteta, sa posla i srednje škole, tvoj komšija, drag ti insan, fali mu namaz. Možda je nekad prije 5-10 godina samo jedan insan, kad se on lomio da krene u džamiju, kazao, ne možeš ti to, šta ćeš ti tamo, nije to za tebe, ismijao ga zbog toga. I u njegovo srce unio strah, unio nepovjerenje, unio nesigurnost kad je to u pitanju. I čitav život ostavlja nama zbog riječi možda postupka jednog pojedinca. Nije nemoguće da to bude i neko ko profesionalno možda radi sa djecom i nakon toga zbog jedne rečenice možda nekoga udalje od džamije. Zato, braćo i sestre, pokušajmo da razmišljamo o svojim riječima, o svojim postupcima. Da nikog ne udaljimo od Božije vjere. Da nikog ne udaljimo od Allahove kući. Odgovornost je to ogromna, braćo i sestre. A mi svojim postupcima u svakodnevnom životu pokazujemo, odnosno pozivamo ili Allahu ili od Allaha da nas on toga sačuva. I Enes ibn Malik je primjer. Majka dovodi svoje dijete Allahom poslaniku jer ima povjerenje u njega. Ima povjerenje u njega. I Enes ibn Malik, znate, izmetio je poslanik sallallahu alaihi sallam 10 godina i kaže nikad mi nije za ono što sam uradio rekao što si to uradio, a za ono što nisam uradio nikad mi nije rekao što to nisi uradio. Zamisli ovakvog poslodavca, zamisli ovakvoga nadređenog, ovakvoga učitelja, ovakvoga kolegu, bračnog druga, subhanallah. Zamisli to. Zamisli samo ovaj sunnet u životu. Da primijenimo u relacijama sa ljudima. Evo samo ovo. Zahtjeva trening svakodnevni. I pitanje je da li nakon 10 godina insan može da se izgradi da kaže da ne prigovori drugom insanu.
da mu ne prigovori, da mu ne kaže što si to uradio, što to nisi uradio, nego da sa njim normalno komunicira. Nimalo nije lako u današnjem životu, posebno kad se nama nude lažne slike na internetu, svanla. Nama se nude lažni, ljudi se lažno prikazuju. Ko će staviti na Facebook, na Instagram svoju mahanu? Niko! Nego se uljepša koliko može. Koliko može se uljepša, koliko može ljepše napiše, koliko može ljepše se opiše. Stavi da je negdje na najljepšem mjestu na svijetu, on u kući sjedi. Samo je bitno da prikaže se posebnim. Tu stanje našeg duha danas, mano. I onda mi gledamo to. I racionalno smo svjesni, braćo i sestre, gledajte, racionalno smo svjesni, evo sad znamo, da je to fata morgana. Da i ta insan kojeg ti sad gledaš sa uzdahom, ta žena koju sa uzdahom gledaš, ona ima svoje probleme sa mužem. Ona ima probleme kako da dijete odgoji. Ona ima probleme sa komšijom, sa komšinicom. On ima probleme na radnome mjestu, ima probleme sa svojim roditeljima, ima svakodnevne životne devere. Nema ga među nama da nema probleme. Pa Allahovog poslanika, gospodar u Kur'anu ukorio i opomenuo zbog odnosa prema siromahu i zbog odnosa prema njegovim suprugama. Kad su suri Tahrim govori, zar ćeš ti sebi uskraćivati nešto što ti Allah dozvolio nakon što se posvađao sa jednom od svojih hanuma. Pročitajte prve ajete sure Tahrim i komentar te sure, da ne ulazim sada u detalje. Ali, braćo i sestre, hoću ovo da vam kažem. I racionalno znamo, nama se postavlja lažna slika. Postavlja nam se tu fata morgana. A onda nas emocije savlada i uzdahnemo za tim. I budemo neraspoloženi. Zavidimo, subhanallah, možda nekom. Teško nam zbog toga. A lažni život, lažna slika. Subhanallah. Znam si koliko se insan mora odgajati da bi bio čvrsto, stabilan na nogama. Pogotovo u današnjem vremenu. Zato kažem, 10 godina Resulullah, sa njim živi dječak Enes, nikad mu nije prigovorio. I zapamti jedno važno pravilo, braćo i sestre. Životno pravilo. Tome nas naša vjera uči. Tome nas uči i svaka pozitivna psihologija i nauka. Moramo, braćo i sestre, sebe odgajati. Neće niko tvoje probleme riješiti. Niko ti problem neće riješiti. Više puta sam govorio, znam, lakše insanu, nazovem hafiza, nazovem profesora, nazovem šeha, nazovem imama, izjadam se, znam da je lakši. Ali ti opet ne može riješiti niko problem. Dok ti u sebi samom ne kažeš, ja ću da preuzmem kontrolu nad svojim životom. Nad onim što mogu da promijenim. Pa će mi Allah pomoći da promijenim ono što ne mogu. To je sad do tebe i do mene. I ovaj kuranski princip, braćo i sestre, niko neće riješiti naše probleme. Zapamte pravilo. Dok ne uspijemo da svoj razum stavimo pod svoju kontrolu, svoj razum, da bude jači od naših emocija, od naših halova, nećemo moći donositi dobre odluke u životu. Emocije, halovi, suze, ostavi to, subhanallah, za seđdu. Ostavi to za onih nekoliko minuta kad otvoriš Kur'an i kad tražiš sebe u Kur'anu. Ostavi to za dovu. Ostavi to za zadnju trećinu noći. Ali u radu sa ljudima, u životnim odlukama, u relacijama, razum mora čovjeku da bude jači od njegove emocije. Jer gledajte, kad god si donio i donijela pogrešnu odluku u svom životu, preispitaj se. Uvijek je u tom trenutku tvoje emocije, odnosno tvoj nefs, ego, bio jači od tvoga razuma. Kad god si to u radu u životu, svaka pogrešna veza, svaka pogrešna relacija, svaka pogrešna odluka, u tom trenutku emocije su te više nosile, odnosno ego i nefs, nego što si racionalno i svjesno kazao kako treba i kako ne treba. I zato, braćo i sestre, odgajati sebe. Prestati govoriti šta ne valja kod drugih. Prestati očekivati rješenje koje će samo doći. Ne možeš samo naići onako, odjednom ideš putem i naišu na sreću. To je svakodnevna borba. Ne možeš ići onako kroz život i naišu na sretan brak. Ne možeš onako ići kroz život, naišu na odgojeno dijete. Odjedno se rodilo, ustalo dijete, odgojeno odjedno. Ništa u životu neće doći da naiđeš na to. Nego se puno moraš ulagati u to i opet je pitanje koliko ćeš na kraju da dobiješ. I zato, braćo i sestre, ova nas priča s Enesom radijallahu anhu uči i podsjeća na to da plemeniti moral, uzvišeni moral, kvalitetan odnos prema životu, prema ljudima, zahtjeva kontinuiranu borbu sa samim sobom. I to od Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam učimo. Zamisli s vama, 10 godina Enes živi sa njim i nikad mu nije prigovorio. I zato smo kazali puno puta ovdje, on je Allahov poslanik.
On je Allahov poslanik. Allah ga odgojio, Allah ga sačuvao, Allah ga uzdigao, Allah ga odabranim učinio. Nema trenutka na dunjalučku, na ovoj zemaljskoj kugli, da se sad negdje nuči ešhedu ene Muhammede Rasulullah. Allah ga uzdigao, verefa'na leke zikrek. I on je, kao što se u suri Asin kaže, ala sirati mustaqim. On je na vrhuncu, nema dalje, on je na vrhuncu pravog puta. A ko smo mi njegovi sledbenici? Šta mi očekujemo? Njegovi sledbenici, mi smo ihdina siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. On je na vrhuncu tog puta, on je vrhunski model ponašanja. Mi nismo takvi, ali šta je važno? Allahu, daj da idem tim putem. Uputi me pa da se penjim, da budem bolji stalno. I možda nećeš nikad u svom prolaznom životu doći ni blizu tog vrhunca. Ali ako si živio sa nijetom da se svaki dan penjiš i da ideš pravim putem, Allah će te zbog nijeta proživjeti na sudnjem danu u blizini onoga koje je Allahu najdraže stvorenje. I zato je, braćo i sestre, važno ne odustajati od dobra. I zato je važno stalno sebe preispitivati. I zato je važno stalno ići naprijed i bivati bolji. Enes ibn Malik nam prenosi hadis u kojem se kaže: qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izjavio: ekthertu alejkum fis siwak, mnogo sam vam govorio o upotrebi misvaka. Ovo je hadis Enesa ibn Malika radijallahu anhu. Dakle, poslanik alejhi salatu ve sellem kaže: mnogo sam vam govorio. On otvoreno kaže: bilo mi je bitno da koristite misvak, bilo mi je bitno da čistite svoja usta, bilo mi je bitno da u namaz uđete čistog tijela i čistih usta. Prošli put smo govorili o dubljem smislu toga. U sljedećem hadisu, koji se odmah nadovezi, vrlo je kratak pa ćemo ga pročitati: an ebi wa ilan huzeife, od ebu wa ila od huzeife, Huzeife ibn Jeman, kal, kane nebiju sallallahu alaihi wasallam, iza kame mine lejli, ješu sufahu. Ebu Huzeife, radijallahu anhu, je prenio hadis kojeg bilježi imam Buharija, kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustajao noć, čak i noć kad bi ustao, oprao bi mi svakom, očistio svoja usta. Evo, ko će da primjeni ovaj sunnet, i ako čak po noći ustani, neka opere svoje zube. To je sunnet poslanika alejhi salatu ve selam, nije obaveza, nije grešan ko to ne radi, ali ko to radi ima dodatnu nagradu. Huzeife radijallahu anhu, vi znate da je jedan od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Huzeife ibn Ljeman, koji prenosi ovaj hadis, koji je bio onaj koji čuva tajnu Allahovog poslanika. Čuvar tajne Allahovog poslanika. Šta mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem povjerio? Povjerio mu je imena munafika u Medini. Subhanallah. I nije se znalo, nikome nije otkrivao imena tih munafika. To je jedno od mudrosti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I gledajte kako on, poslanik alejhi salatu vesselam, znao je ko su licemjeri u njegovim redovima. A znate zašto je odbijao da ih javno linčuje, da ih javno proziva, da ih progoni, da ih ubija i tako dalje. Subhan, gledajte mudrosti, gledajte sunnete, gledajte vjeri. Kaže: neću da se priča da ashabi Muhammeda ubijaju svoje drugove. Izuzetno je važno kakvu poruku svojim postupcima insan šalje. Šta hoće da poruči sa tim? Jer sutra će neko pogrešno razumjeti, kada će ashabi se međusobno ubijali. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao imena licemjera, ali nije otkrivao. I šta su radili ashabi? Pratili su Huzeif radijallahu anhu, i kad vide Huzeife da ide da klanja nekome dženazu, kada umre neko od ashaba, šta su radili? Odu klanjaju dženazu. Kad vide da neće da klanja nekome dženazu, Huzeife radijallahu anhu kaže: oni neće da odu. Tad bi pretpostavljali da je on jedan od munafika koji je tu živio. I vi znate, Omer radijallahu anhu jedne prilike dolazi i pita Huzeifu radijallahu anhu, šta ga pita? Jel došao i pitao, kaže: možeš li mi, molim te, reći, jel onaj tamo munafik, jel da jeste? Znao sam ja da je on takav. Jel to Omer radijallahu anhu radi? Gledajte, braćo i sestre, gledajte kakav je mindset, kakav je mentalni sklop velikana u historiji, ne islama, čovječanstva. Omer radijallahu anhu dolazi i kaže: jesam li ja među munaficima? Nikome drugi ne interesuje, ne zanima me šta rade drugi. Jesam li ja među njima? I zaklinjao je toliko Huzeifu radijallahu anhu da je rekao: samo ću te reći, više me nikad ništa ne pitaj, niti ni bilo ko drugi, nisi, završeno je bilo. I Omer radijallahu anhu je otišao nakon toga. Braćo i sestre, znak da si uspješan, znak da ideš dobrim putem, znak da te Kur'an oplemenio, znak da si sunnet razumio, je da se fokusiraš na sebe. Svaki put ovo ponavljam. Zato što je prepuno naše društvo mladića, djevojaka, koji samo govori šta ne valja u jednom društvu.
A vrlo je malo onih koji čine da to društvo bude bolje zbog njihovog načina života. Jer zlo se ne pobjeđuje pričom o zlu, nego činjenjem dobra koje će to zlo da nadvlada. Kada dobrih ljudi u jednom gradu, u jednom društvu, u jednoj državi bude poput rijeke, onda će ta rijeka dobra da sluši ono što ne valja. Ali ne možemo mi očekivati da zlo ode samo zato što ćemo mi govoriti da je nešto zlo. Nego mi moramo biti kap u onom moru dobra. Kap u toj rijeci dobra. I to je naš zadatak, to je naš obaveza, braćo i sestre. Jedan je čovjek došao, pitao jednog alima, kako da znam da li sam munafik, jesam li licemjer, subhanallah. A Omer radijallahu anhu se za sebe boji. Ja razmišljam, subhanallah, danas koliko nama puta naumpadne nam ikada da se prepadnemo za sebe, za svoj hal. Razmišljamo li kad o tome, jer nas je naučio Hasan el Basri, vjernik istinski se boji za sebe nifaka. A munafik, kako doživljava licemjerje, to je za njega isto kao grih, za njega isto kao kad mu kaže muha dođe na njegov nos kad je otjera ovako. To je za njega grih. Istinski vjernik se boji da je licemjer. Licemjer nikad ne dovodi to u pitanje. Samo da uzmiješ da razmišljaš. Ako si ti ubijeđen da si ti mumin, čestiti, da ti ideš u dženneti. Druga stvar je lijepo mišljenje o Allahu. Govorimo o djelima, o našem odnosu prema Allahu, o svijesti, o našoj slabosti. Mišljenje o Allahu lijepo to odvojiš, to je nešto što te prati s jedne strane, a s druge strane imaš mišljenje o sebi. Nemojte to da pomiješamo. Jer nekad imamo taj problem, subhanallah, kad pričamo ovako o blagodatima. Ti treba da imaš lijepo mišljenje o gospodaru nebesa i zemlji. A s druge strane ti sebe najbolje znaš. I zbog toga nećeš da se opustiš. I to što imaš lijepo mišljenje o Allahu, ne smije te navesti da imaš i o sebi lijepo mišljenje i kaže učenjaci onaj ko govori za sebe da nije dobar. A i dalje sjedi skrštenih ruku i nogu, sjedi. Kaže, ma trebao bi ja klanjati, nekako ovo, nisam ja dobar baš. Ma možda bi ja trebao da prestanem da ovako nepošten budem kolega, da ovako nepošteno idem na fakultet. Subhanla, neki dan, jedan insan mi govori, bilo je puno konkursa ovih dana i svim strukama, u svim branšama, jedan insan mi govori, dokaze, subhanla, insan ima i žali mi se, ne mogu mu pomoći, normalno, može samo insan da ovo prouči. Govori za jednog svog kolegu, kaže, čovjek uspijeva da završi, čovjek uspijeva da napravi situaciju takvu, da svojim relacijama, svojim vezama, svojim novcem, svojim nekim raznoraznim peripetijama, marifetlucima, učini da na svakom konkursu ima najviše bodova u školi, a mi znamo stvarne bodove koje ima. Znamo mi, tačno. Jer imamo uvid u dokumentaciju, znamo tačno koliko je. I može čovjek to u 3, 4, 5 škola da uradi, jer ima nekog tamo. I zbog toga, braću i sestre, onaj koji to radi i onaj koji tamo sjedi negdje i pristaje na to, učinjuje da mu je haram i plata koju će da dobije. Da će biti haram, izgubit će bereket u onome koga bude hranio tom platom. Da će ga Allah ponizit pred ljudima. To je Allahov zakon. Jer kaže gospodar u Kur'anu, وَلَا تَرْكَنُوا إِلَا الَّذِينَ ظَلَمُوا. Nemojte naginjati prema onima koji čine zulum. Nije rekao nemojte ga činiti, nego nemojte naginjati. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Pa da vas vatra dotiče. ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Da vas vatra dotiče, a onda Allah kaže na kraju ajeta, a nakon toga da izgubite Allahu podršku. Nekad se ti ja pitamo što mi Allah ne pomaže. Pa što mi ne ide? Pa što ne može, subhanallah? A možda si u jednom trenutku neki zulum ne učinio, nego si ga podržao. Nego si ga opravdao. Nego si ga vidio, a nisi reagovao. A znaš, imaš priliku da reaguješ. I u tom trenutku Allah dželšanuhu uzme ti bereket iz onoga što radiš, iz onoga što imaš. I zato, braćo i sestre, izuzetno bitno, kad razmišljam o tome, jesmo li mi ili munafici, lijepo mišljenje o Allahu, ali o sebi znamo kakvi smo. Dobro djelo što smo rekli na početku, me neće učiniti oholim, a grijeh me neće udaljiti od nade u Allaha i lijepog mišljenja o njemu. I dolazi jedan čovjek, alimu, kaže, kako da znam da li sam ja munafik? Jedno prelipo pravilo. I kažem ovaj alim, da li, kaže, klanjaš kad si sam? Kaže, klanjam. Kaže, da li se pokaješ Allahu kad uradiš grijeh? Kaže, pokajem se. Idi, kaže, ti nisi munafik. Kad si sam, obavljaš li namaz? Kaže, obavim namaz. Jer Allah u Kur'anu, kad licemjer opisuje, kaže, innel munafiqine yuhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati. Kad ustaju na namaz, qamu kusala, lijeno ustaju, jedva ustaju, yura'une nas, sam ustaju da bi ih ljudi vidjeli. Munafik klanja zbog ljudi. Munafik ide u džamiju zbog ljudi. Subhanallah.
Ako klanjaš namaz kad si sam, ako čuvaš namaz kad si sam, pa ti ideš u tramvaju, u autobusu, u trolejbusu, voziš se putem, u automobilu, ideš i vidiš da je ostalo 5 minuta, 10 minuta i tebi hoće, imaš osjećaj da će zemlja da se otvori na tobom ako ne klanjaš na vrijeme. Pa to ne može munafičko srce, braćo i sestro, raditi. Jer niko od ljudi ne zna tu tvoju borbu. Niko od ljudi ne zna koliko ti je do tog namaza stalo. Zna gospodar i tvoje srce zna. E tako čuvaj namaz. I tako kao što namaz čuvaš, čuvaj svaki princip ove vjere. Neću pristat na taj grijeh, pa makar me ne bilo. Zato što znam da će mi Allah Đelešanu, ako uradim to, uzeti puno više. I zato ovdje Huzejfe radijallahu anhu nas uči šta znači odnos prema licemjerima, subhanallah. To je jedna velika lekcija i o tome ćemo ako bude posebno govoriti. Hoću da zaključim. Ovi hadisi koji su ovdje bili, braćo i sestre, o misvaku, o pranju zuba, o čišćenju usta. Vi znate da danas ima ovih i mnogo i reklama i koristite ovu pastu za zube, koristite ove žvakače, gume i tako dalje, lijep osmije, bijeli zubi i tako dalje. I to je zasigurno jedan od sunneta poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kažu kad se poslanik, alaihi salatu wasallam, kad bi se nasmio, kaže, mi bismo mu zube kutnjake mogli da vidimo. Nekad bi se znao tako nasmija, subhanallah. Znam se kako su ashabi voljeli Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, da su sve te detalje zapamtili. Jer nemoguće je pamtiti detalje tamo gdje si sa ljudima koje ne voliš. Gdje pamtiš detalje? Gdje se stvaraju uspomene kad si sa ljudima koje voliš? Znam se kako su Allah, ashabi Allahu poslanika, alaihi salatu wasallam, voljeli. Kakav njihov odnos bio prema Božijem poslaniku. Da su te detalje pamtili. I zato ovo vam govorim, imate ovu priču lijep osmije za samopouzdanje, za više kontakta sa ljudima i tako dalje. Hoću da znate da imamo na umu sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam, su čista usta, korištenje misvaka, to smo naučili. I šta će samo po sebi, kad to vidimo da je sunnet i da Allahov poslanik kaže, puno sam o tome govorio. Pa u drugoj predaji se navodi, prao bi zube kad bi naveče ustao, koristio bi misvak. Šta nam to ukazuje, braćo i sestre? Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem insistirao kod svojih ashaba da imaju samopouzdanje, da lijepo izgledaju, da ljude sreću najljepše svome izdanju, da ne odbijaju ljude zbog neke svoje fizičke mahane nedostatka, koliko god mogu da to čuvaju. I zato hoću ovdje zadnji savjet, pogotovo nova je školska godina, nova nastavna godina, mektepska, radna godina, završili su godišnji odmori. Ova priča o misvaku, zadnje dvije halke o čišćenju zuba, me podsjeća na ovu našu modernu danas priču koju imate. Znate, da imaš više samopouzdanja, da lijepo sa ljudima komuniciraš, da te nije sti tvog osmiha, tvojih zuba. Znate kako to danas ide. Za samopouzdanje, braćo i sestre, poslanički, sallallahu alejhi ve sellem, recept. I ono što danas nauka kaže, ali uvijek ništa što je moderna nauka dokazala nije u suprotnosti sa receptom poslanika, alejhi salatu vesselam. Molim vas, mladići, djevojke, braćo i sestre, radne kolege, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kad tražite od Allaha džennet, tražite najviši dio dženneta. Kad tražite od Allaha džennet, tražite firdeus, to je središnji, najljepši, najveći dio dženneta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgaja svoje ashabe i odgaja nas, braćo i sestre, mladići, djevojke, da budemo ljudi visokih ambicija, da budemo ljudi sa samopouzdanjem. Molim vas, nemoj sebi govoriti, ja to ne mogu. Podigni svoje samopouzdanje. Možeš završiti taj razred i taj fakultet i tu školu. Ako vidiš da ne možeš, ima sigurno nešto drugo što možeš. Pa čak poruka onima koji nisu uspjeli u jednoj stvari, u dvije stvari, u tri stvari, u 10 stvari nisu uspjeli. Znaj da ima 11. stvar negdje u tvome životu, neki tvoj potencijal kojeg još uvijek nisi našao. Samo treba da ga pronađeš. Kako se povećava i stiče samopouzdanje? Po ovom hadisu poslanika, alejhi salatu vesselam. Kad su ga pitali ashabi, pa kako da dođemo do dženneta? Kako da dođemo do Firdeusa? Šta im je rekao? Jel dovte? Ne. Rekao je, pomozi sebi tako što ćeš povećati broj seđdi. Šta Allahu poslanik uči svoj ummet? Da bi uspio do velikog cilja da dođeš, da bi izgradio samopouzdanje, da bi stremio ka velikom rezultatu. Šta je potrebno? Akcija, braćo i sestre. Što više akcije u svom životu. Što više proaktivnih nekih pristupa, projekata. Nemoj samo sjediti kuka šta ne valja. Nego sebi kaži, hoću da uradim to i to. Povećaj broj akcija u svome životu. Prošli put sam kazao i opet vam to govorim.
Jedini put da se izvučeš iz očaja, iz dosade, iz one tegobe, iz anksioznosti, depresije, iskušenja, fokusiraj se na ono što možeš ti da uradiš. Nema drugog načina. Jer kad ti kreneš raditi stvari koje možeš da kontrolišiš, kad se seždom pomogniš, ti si kazao samom sebi, pa vidi, ja vrijedim, čovječe. Ja mogu, ja sam uspješan. I zato, braćo i sestre, marljivi budimo na početku nove školske, mektepske, naučne, radne se. Budi marljiv. Budi marljiv. Postavi neki cilj i kaži, hoću do ovog cilja da dođem. Budi marljiv. Druga stvar, razvijajte svoje kapacitete. Možda ti Allah Dželšanu dao da imaš neku sposobnost, nisi nikad o nju razmišljao. Zašto ne bi to iskoristio? Zašto ne bi? Ono što ti imaš, Allah ti dao, subhanala. Pa ne može, ako meni Allah nije dao da lijepo piše, ne mogu ni desnom ni lijevom, Allah mi ne mogu, trudim se, ne mogu. Zašto da trošim energiju da učim krasnopis? Tako isto sa ljudima danas. Vidi Allah mu dao, ne može ovo. Pa de prepoznaješ da može i svoj potencijal dovedi do kraja. Ali ima ono što možeš da radiš. I ne očekuj da drugi to za tebe urade. To ti moraš da uradiš. Niko to drugi neće za nas uraditi. I prihvatajte izazove, braćo i sestre. Ovo je moj savjet o mladincima, školarcima, studentima. Na kraju, na početku. Na kraju ljeta i na početku, evo septembra, koji uvijek znači novi početak. Prva stvar, budi marljiv. Nijedan uspjeh neće doći lako. Druga stvar, vidi svoje potencijale. Iskoristi svoje potencijale. Resulullah nas uči da imamo samopouzdanje, samopoštovanje. I treća stvar, prihvata izazove. Nemoj da se bojiš nekih novih stvari. Znate, onaj trenutak kad se najviše boji, kad treba da skočiš odnekle, znate. E taj trenutak kad treba da skočiš, to je ono što ti život može promijeniti. Da uđeš u neki projekat, udruženje, organizaciju, da radiš sa mladim ljudima, da učiniš neku promjenu. Taj trenutak kad možeš da biraš između toga da ostaneš kući i da gledaš televizor i da scrollaš po internetu i društvenim mrežama ili da izađeš i da koristiš svom džematu, taj trenutak će napraviti razliku i promjenu za sljedeći 10-20 godina tvoga života. Kad god se bojiš promjene, znaj da je ta treba promjena da dođe. Ne boj se izazova. Kur'anski recept za tremu, za strah, koji je? Kaže Allah dželšanuhu Musaovoj majci: "Fa idha khifti alayhi falqihi fil yemi." O majko Musaova, jel se bojiš za svoju bebu? Bebu drži u naručju, dan, dva života ima. Novorođenče, dojenče. Jel se bojiš za nju? Kaže gospodar, za bebu se bojiš? Ako se bojiš, baci u rijeku. Da bi nas Allah do sudnjeg dana naučio. Imaš strah od nečega, suoči se sa tim strahom. Prođi kroz ta vrata i vidjet ćeš da će se sve promijeniti. Nemoj se ograničavati, nemoj se bojati. Uz tebe je tvoj gospodar, uz tebe je tvoj prijatelj, čestiti ljudi koje imaš. Molim Allah da nas pomogne da ostvarimo velike rezultate u godini koja je pred nama. Molim gospodara da naša omladna korača putem istine, da ima ambiciju veliku, da ne žive za prolazne stvari, da kažemo sebi želim da trag ostavim, želim da nešto uradim, da napravim i da budemo od onih koji će biti dio rješenja, ne dio problema u društvu u kojem živimo. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Amin. Rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da budemo od onih robova tvojih koji žive sa la ilaha illallah. Allahu, daj da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodaru, iman spusti u srca naša. Molimo te, gospodar, daj da se tebi vratimo sa imanom u srcima našim. Molimo te, gospodar, sačuvaj nas od nifaka, od licemjerstva, gospodaru naš. Molimo te, gospodar, da ti budeš zadovoljan sa nama kad se s tobom sretnemo. Allah, počasti nas da čuvamo naše namaze. Molimo te, gospodar, da nas naši namazi odgajaju i boljim insanima čini. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji čiste svoja usta, koji čiste svoju dušu. Molimo te, gospodar, očisti naša usta od ružnih riječi, ogovaranja, namimeta, prenošenja tuđih riječi, govorenja laži i svega onoga čime ti nisi zadovoljan. Molimo te, gospodaru, neka naša nutrina bude ljepša od naše vanjštine, a gospodar, učini lijepom i našu vanjštinu i našu nutrinu. Molimo te, gospodar, da nam dunjaluk bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, da imamo širine jedni za druge. Molimo te, gospodar, da budemo u dovama drugih insana i daj Allahu da u našim dovama drugi čestiti insani budu. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko traži bračnog druga, počasti ga sa hajli bračnim drugom. Onaj ko je daleko, ti ga približi. Gospodar naš, počasti naš umet, pomozi naš narod, olakšaj našem narodu, ujedini naše safove i počasti nas, gospodar, da mi budemo dio rješenja, ne dio problema u borbi protiv dušmana koji dobro
našem narodu ne želi. Allahu, molimo te da volimo djela koja ti voliš i da volimo ljude koje ti voliš. Gospodar, molimo te kad dođemo pred tebe na sudnji dan, budi milosti prema nama i budi zadovoljan sa nama. Smiluj nam se, gospodar, na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.